kad govori Josip i spomni ovo javno na dersu, kaže subhanallah, kaže vidio sam čovjeka u džamiji koji je, kaže, imao bradu. I znam ga, kaže, da imao dužu bradu. I kaže, vidio sam ga odjednom kratke brade, da je skratio bradu. I kaže, subhanallah, u tom trenutku, momentu, sam ga na neki način omalovažio. Rekao sam, subhanallah, šta mu bi pa skrati bradu. Ovo še spominje javno, govori o sebi na drsu. Kaže, subhanallah, nije prošlo nekoliko dana, kaže, otišao sam da se šišam. I kaže, brico, šiša i šiša, pff, skidem, kaže, komad brade. I kaže, tako mi Allaha, kaže, nisam, ali kaže, tražit ću halala od tog čovjeka. Samo kaže radi misli, kaže koji sam pomislio na njega. I zato ima hadis, ima slabost u njemu. Zabilježi imam Tirmizi u Sunenu, ali Ibn Qayyim govori o ispravnosti značenja toga. I ovo je stvar koja mi, vjerujte mi, znači da čovjek ispiše kolevhu u svojoj kući. Znači hadis je slab, međutim učinjaci su govorili o ispravnosti značenja toga. Kaže, mena ajjara ahahu bi zambin, lam yamut hatta ya'malahu, ko malovaži svog brata radi grijeha, neće umrijeti dok ne počini taj grijeh. Ko malovaži svog brata radi grijeha, neće umrijeti dok ne počini taj grijeh. Allah vas nagradi.